Severoatlantska alijansa ne samo da stoji za napade na Kursku oblast, već u toj akciji koristi sopstvene snage, izjavio bivši američki obaveštajac Scott Ritter. Ovo se dogodilo u Kurskoj oblasti, NATO je napao Rusiju, rekao je Ritter u intervju za YouTube kanal Denija Heifonga i svoju tvrdnju potkrepio informacijama koje je dobio od šefa Ruskog odbora za boračka pitanja koji je na terenu. Ritteru je rečeno da su snage koje su napale Kursk bile opremljene po najvišim NATO standardima, čak bolje od većine jedinica alijanse, kao i to da se na osnovu zalepljene opreme i svedočenja zarobljenika otvara šira slika. Ove snage sve vreme komuniciraju preko Starlink satelita. U realnom vremenu dobijaju podatke o tome gde se nalaze ruski položaj, dok veštačku inteligenciju koriste i za manevrisanje i za raspoređivanje brzih dronova nove generacije. Ovo je NATO-va vojska koja govori poljski, francuski i engleski i ona je napala Rusiju zapravo po nalogu ove alijanse. To nije bila inicijativa ukrajinske vlade, istakao je Ritter. Tokom intervjua nekadašnji američki obaveštajac je rekao da se na situaciju u Kursku oblast ne može gledati u smislu da je Rusija prvo napala Ukrajinu, pa da Ukrajina sada mora da napadne Rusiju, jer je Ruska federacija u februaru 2022. godine odgovorila na ukrajinske ratne zločine koji datiraju od puča na Majdanu 2014. godine iza kojeg je stala CIA. Podsjetio je da specijalna vojna operacija je krenula sa ciljem da zaštiti prava ruskog stanovništva koje je bilo izloženo kulturnom genocidu i masakrima.